Na gradskom stadionu Kretise juče su otpočele pripreme za prolećni deo sezone. Na prozivci je, pored potpredsjednika kluba Nedeljka Vasića, sportskog direktora Miloša Andrića i šefa stručnog štaba Branka Savića, prisustvovalo 18 igrača. Kada je reč o odlascima i dolascima, klub su napustili Marko Mastilo, Miloš Savanović, Kosta Dražić i Nikola Terzin, dok su dres Bečeja ponovo zadužili Nenad Kudrić, Igor Tatić, Aleksandar Ćuk i Richard Vaštag. Cilj je pred svaku sezonu, a evo i ovaj drugi deo ispred nas, a ovaj put je to da afirmišemo mlade igrače i svakako pod broj jedan da budemo bolji, odnosno pružamo bolje partije nego u tom nekom prvom delu. Sadare neke pripreme od 7 nedelja, uz neki 6 zakazanih utakmica, svakog dana ovdje imamo odlične uslove, znači po jedan trening na ovom veštaku, tako da zakazali smo, kažem, još jednom tih 6 utakmica i naravno u svakom pripremnom periodu odlazaka i dolazaka za sada otišlo 4 igrača, za sada s nama Kudrić, koga ne treba posebno da predstavljam, jel tako, koji je ovdje naš. I naravno da ćemo uz ovaj start i uz neku analizu sigurno pojačati se još na nekim pozicijama koje su onako potrebne da bi to funkcionisalo onako još bolje. Negde za mene i za sve nas onako broj jedan, to je atmosfera koja nas je krasila u tom nekom prvom dijelu i na tome ćemo insistirati, a ovo ostalo sve imati dovoljno vremena da se spremimo za ovaj drugi deo. Što se tiče pripremnih utakmica, Bečejci će 29. januara snage odmeriti sa Inđijom, zatim sa Radničkim iz Sombora 5. februara, 9. sa Crvenom zvezdom iz Ruskog sela, sa Hajdukom iz Kule 12. februara, sa Tisom iz Zadorjana 19. i na kraju sa Teleoptikom iz Zemuna 26. februara. Kup utakmica rezervisana je za 27. februar sa Tisom iz Zadorjana.